U Petrovcu na Mlavi danas je održana 52. sednica opštinskog veća, a na dnevnom redu bilo je 7 tačaka. Nakon završetka sednice o javnom pozivu za dodelu bespovratnih sredstava za energetsku sanaciju, koji će biti raspisan u ponedeljak, govorili su Tanja Cvetković-Blagojević i Milan Stanojević i poručili sugrađanima da po raspisivanju javnog poziva u vezi nedoumica i pomoći oko popunjavanja konkursne dokumentacije mogu da se jave zaposlenima u kancelarijama broj 26 i broj 27. Jedna od najvažnijih tačaka nam je raspisivanje javnog konkursa za građane na teritoriji opštine Petrovac na Mlavi u okviru programa finansiranja energetske sanacije porodičnih kuća, stanova i stambenih zgrada. Kao što je poznato, za ove mere odvojeno je 9 miliona dinara u saradnji sa ministarstvom, znači opština i uprava za finansiranje i sprovođenje energetske sanacije finansiraju ovih 7 sada mera koliko imamo u ovom javnom pozivu. Javni poziv će biti objavljen u ponedeljak 11.7.2022. godine, važi 30 dana, zaključno sa 10.8.2022. godine. Što se tiče mera, pročitaću vam mere, mada građani su već upoznati. Prva je mera zamena spoljnih prozora i vrata, to je za porodične kuće, stanove i stambene zajednice. Zatim imamo postavljanje i nabavku materijala za termičku izolaciju zidova za porodične kuće, stanove i stambene zajednice. Nabavka instalacija kotlova na prirodni gas za kuće, stanove i stambene zajednice. Nabavka i instalacija kotlova na biomasu za porodične kuće, stanove i stambene zajednice. Zamena postojeće ili ugradnja nove cevne mreže, grejnih tela radijatora i pratećeg pribora za porodične kuće, stanove i stambene zajednice. I nabavka ugradnja toplotnih pumpi i prateće instalacije za kuće i stanove, kao i nabavka solarnih kolektora za kuće i stanove. U prilogu, znači, bit će sve objavljeno na sajtu opštine Petrovac na Mlavi, na oglasnoj tabli opštinske uprave opštine Petrovac na Mlavi. Građani će imati ceo tekst javnog konkursa objavljen, kao i sve prijavne formulare koji su neophodni da se popune. Prvi prijavni formular, znači, u zavisnosti od toga da li konkurišu za porodične kuće, stanove ili za stambene zajednice, vidjet ćete, jedan je prilog 1, jedan je prilog 1A za stambene zajednice. Građani popunjavaju u jednom primjerku i potrebno je još dve kopije. To se sve predaje, znači, u zatvorenoj koverti sa naglaskom da se predaje Komisiji za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stanova, da se koverta ne otvara, na adresu ulice Srpskih vladara broj 165 12300 Petrovac na Mlavi. Vrlo važno da naglasimo građanima, znači, u prilogu 2 je lista privrednih subjekata, izvođača izabranih na osnovu javnog poziva uprave za podsticanje i unapređenje energetske efikasnosti na našoj teritoriji. Sa te liste je neophodno za odgovarajuću meru za koju konkurišete da odaberete jednog izvođača radova i potrebno je da pribavite predračun sa cenom za opremu i ugradnju. I taj predračun je obavezno podneti uz prijavu. Znači, imate objavljenu listu gde na sajtu opštine se nalazi, znači, sa leve strane baner jedan na kome piše energetska efikasnost. Tu uđete i tu su sve relevantne informacije. Takođe, za sve informacije, kancelarija broj 26, kancelarija broj 27 su otvorene svakodnevno da dođu građani da se raspitaju. Imate brojeve telefona, imate mail adrese u ovom javnom konkursu na koji isto možete postaviti pitanja, možete pozvati, možete doći lično ako imate problem sa popunjavanjem bilo kog od ovih obrazaca. Uz sve to, tu se popunjava jedna izjava da dajete saglasnost da organ za potrebe postupka pribavi i obradi podatke o činjenicama kojima vodi službenu evidenciju. Prilogu 4, mi ćemo to staviti na sajt, ali, znači, to nije neophodno da građani predaju prilikom apliciranja. U prilogu 4 se nalaze kriterijumi za izbor projekata. Znači, tu vidi se kako ćemo mi kao komisija da bodujemo u zavisnosti za svaku od ovih mera. Opšti neki kriterijumi za izbor projekta su postojeće stanje u pogledu termičke izolacije, postojeći način grejanja, postojeće karakteristike spoljne stolarije kao faktor zauzetosti površine i korišćenje subvencija za energetsku sanaciju. Mi nismo imali, znači, prethodnih godina subvencije kao opština Petrovac na Mlavi, tako da u skladu sa tim nije potrebno to ni da se, to se nećemo ni gledati.
Koliko je firmi raspoloživo koji su izabrani u prethodnom? Znači, ukupno 9. Znači, od toga neki su iz Kragujevca, neki su iz Jagodine, imamo iz Vršca privrednog subjekta koji je konkurisao. Tako da građani imaju tu kontakte telefona, znači na ovom konačnoj rang listi koja je objavljena za sve njih i mogu da ih kontaktiraju ako žele od nekog sa strane da uzimaju predračun i profakturu. Mogu da konkurišu fizička lica sa svojim koji su vlasnici objekata, jeste, ili stambene jedinice, da mogu. Za zgrade koje da, za stambene jedinice, ili kako već? Potrebno da su registrovani kao stambene zajednice i potrebna je saglasnost ako je za neku od ovih mera gde je potrebno za stambenu zajednicu, a za stanove kao i za kuće, znači svaki vlasnik objekta konkuriše. Najbitnije je da će za svaku od mera imaju privrednog subjekta, odnosno firmu na teritoriji opštine Petrovac, to je jako bitno. Znači da ne moraju, na primjer, ove solarne kolektore, da ne moraju da odlaze kod firmu Požarevac, u Beograd, Smederevo, znači za svaku meru imaju... Ali naravno mogu da uzmu predračun od svih njih i koji im je najpovoljniji. Tako je. Da, znači na sajtu su svi podaci od početka, kako smo otpočeli ovaj postupak, samo kažem vam neko... Stoje podaci, stoje adrese firmi, tako da neće biti problem da se... U svakom trenutku mogu da dođu do nas i mi ćemo im dati... Sredstva su pogledane iz ranijeg iskustva, iz pilot projekta i kako su opštine druge koje su konkurisali, koje su učestvovali u tom pilot projektu, 10 miliona je ukupno. Da, s tim što nam je milion za solarne panele koje ne raspisujemo još uvek. Tako je, ne može se uvek da se predvidi, jer maksimum koliko građani mogu da učestvuje 50%. Oni mogu i sa 10, i sa 20, i sa 30% i onda na osnovu toga može da se napravi neki model da se dođe do neke brojke, ili još uvek to nismo radili, ali mislimo da će sredstva biti dovoljno. Ne, građani moraju minimum 50% da učestvuju, tako? Oni maksimum mogu da traže... Da, oni mogu i više. 50, ali opština može da konkuriše sa 20, 30, 40%, maksimum koliko opština i koliko će ministarstvo daje 50. Znači da za neku od mera mi nemamo dovoljno zainteresovanih, novaca prebacuju, raspodeljuju se za ostale mere. S obzirom da nismo imali pravilnik, nismo pogledali, da li u pravilniku postoji neka prioritetna porodica? Ne, znači stav ministarstva i generalno je, kako da vam kažem, za ovaj program energetske sanacije porodičnih kuća i stanova nemamo socijalne kategorije, ne gledaju se ti kriterijumi. Oni imaju u planu, čak su nešto i napomenuli da bi u septembru verovatno pravili neki projekat koji bi bio za, znači, ugrožene stanovnike, ali ovo trenutno znači ne. Znači, prosto ko ima mogućnosti učestvovat će sa minimum 50% ili može i više.